Specijalno sportsko izdanje emisije Intervju 20 gledate u srijedu 12. marta u 20.05 samo na BHT1. U emisiji predstavljamo BH reprezentativca Izeta Hajrovića. Zbog ove odluke što sam se odlučio za Bosnu, isto da svi znaju da sam ja to od srca napravio, uradio tako zato što mi je to moja želja bila da zaigram za našu državu i mislim da sam sve dobro uradio. Ekskluzivno za Intervju 20 govore jedan od najboljih fudbalskih trenera današnjice Roberto Mancini i fudbaler koji je prava svjetska sportska zvijezda Didier Drogba. Is that I believe in him and I think that he can become a really good player. He's talented and he's got a great future. Vaš ugovor u ovom klubu ističe ovog ljeta. Da li ćete nakon toga ostati ovdje ili odlazite u neki drugi klub? So I need to enjoy my last few games. Da li su istiniti novinski tekstovi objavljeni prije nekoliko dana o tome da ovog ljeta ovdje dolazi Edin Džeko? I don't know. I don't know if Edin wants to come here. And I don't know if he wants to work with me. Da li vi to želite? Da li vi želite? I don't know. No. I bought Edin 3 years ago. And because for me is one of the best striker in Europe. And I like him. I love Edin because he's a good guy. I love as a man, as a player. Mislim da možda ima nešto od toga. Meni bi bilo drago ako bi došao Edin kod nas. Zato što je on veliki igrač. Imate li neku poruku za navijače u Bosni i Hercegovini? Yes, I want to say hi to all my Bosnian friends and fans. So, yes, thank you for supporting me and I love you. Thank you very much. Intervju 20. Obavezno pogledajte.